Svetsko prvenstvo 2026. označit će kraj jedne ere za mnoge. Neke legende koje su krasile naše ekrane godinama trenutno imaju svoj posljednji ples u Severnoj Americi, pa moramo da uživamo u svakom momentu sa njima. Ko su neki od ovih igrača? Saznaćete u ovom videu. Ovo je 7 igrača koji će se penzionisati nakon Svetskog prvenstva. Većina vas koji gledate ovaj video trenutno nije pretplaćena na kanal. Ako vam se sviđa ovaj sadržaj, pritisnite dugme za pretplatu. To vam ne košta ništa, a meni znači sve. Pretplatite se i ne propustite ni jedan video. Počet ćemo sa Manuelom Neuerom, on će sigurno reći konačno zbogom Njemačkoj nakon ovog svetskog. To znamo sigurno jer se već pozdravio pred 2 godine nakon evropskog, ali zbog povrede Ter Stegena, koja ga je sprečila da bude na ovom svetskom, Nagelsmann je zamolio Bayernovsku legendu da se vrati za jedan posljednji ples. Pa, mislim da možemo sa sigurnošću reći da će se Neuer penzionisati iz reprezentacije nakon ovog svetskog, mada mislimo da će igrati još par godina pre nego što se oprosti od fudbala u potpunosti. Što se tiče Guillerma Ochoe, on se sprema da kaže konačno zbogom sportu u celini kada se ovaj turnir završi. Izdržao je za još jedno svetsko jer legenda jednostavno nije mogla da propusti svetsko u Meksiku, zar ne? Sada je nominovan za 6 različitih svetskih prvenstva, što je rekord koji deli sa Messijem i Cristianom Ronaldom. Ali ovdje se priča završava za Ochoe. Svetsko na domaćem terenu, kako poetično. 40-godišnji golman je objavio da će se penzionisati iz profesionalnog fudbala kada se ovaj turnir završi, opraštajući se od sporta koji toliko voli. Nada će se da napravi istoriju sa Meksikom u svojoj posljednjoj misiji kao fudbaler i možda po prvi put u istoriji stigne do polufinala takmičenja. Da li može to da postigne? Vreme će pokazati. Još jedan golman koji će se sigurno penzionisati nakon ovog turnira je Craig Gordon. 43-godišnji Škotlanđanin je najstariji igrač na ovom svetskom i ovo će sigurno biti njegov posljednji nastup sa reprezentacijom. Jednostavno nije mogao da propusti povratak Škotske na veliku scenu po prvi put u skoro 3 decenije. I znate šta je zaista interesantno kod Gordonovog slučaja? On je zapravo napustio fudbal pre nekih 14 godina. Nakon isteka ugovora sa Sunderlandom 2012. ostao je daleko od fudbala 2 godine zbog problema sa kolenom. Tokom tog perioda radio je na televiziji i zatim se okrenuo treniranju. Već je imao 30 godina pa su svi mislili da je završio sa profesionalnim igranjem, ali se vratio fudbalu 2014. potpisujući za Celtic. Vratio bi se u reprezentaciju Škotske i ponovo počeo da biva pozivan. Bio je na golu prošlog novembra kada je Škotska pobedila Dansku da obezbedi kvalifikacije za ovo svetsko po prvi put u 28 godina, tako da sigurno zaslužuje da bude ovdje. Ali evo zašto mislimo da će se povući nakon ovog turnira. Bio je toliko blizu da se penzioniše prošle godine, ali ga je selektor Škotske ubedio da produži ugovor sa klubom za još godinu dana, jer je smatrao da bi mogao da koristi Gordonovo iskustvo na svetskom. Pa, Gordon je poslušao i sada je na svetskom. Ali nakon što je konačno osjetio ukus fudbala na svetskom prvenstvu po prvi put, ništa više mu nije preostalo. Njegov ugovor sa Heartsom je već istekao, tako da svi sada čekaju tu objavu od čovjeka koji ove godine puni 44 godine. I sigurni smo da će doći kada se škotsko svetsko prvenstvo završi. Još jedan igrač koji se sprema da se penzioniše nakon ovog turnira je Luka Modrić. Nakon sezone koju je upravo imao sa Milanom, gdje nisu uspjeli da se plasiraju u Ligu šampiona, verujemo da će Hrvat okačiti kopačke o klin. Njegov ugovor sa klubom je upravo istekao, tako da bi mogao lako da se povuče bez problema. A koji bi bolji način da se oprosti od lepe igre, nego da to učini na najvećoj sceni u sportu. Modrić ove godine puni 41 godinu i postigao je sve u fudbalu. Osvojio je Ligu šampiona rekordnih 6 puta zajedno sa drugima, osvojio je više liga titula, igrao je u finalu svetskog i čak je osvojio zlatnu loptu. Zaista mu ništa više nije preostalo. Vidio je sve i postigao sve. Tako da se zaista osjeća kao odlično vreme da se oprosti. Također, Florentino Perez mu je već ponudio ulogu u Real Madridu kada se penzioniše. Sada kada vezni igrač zna da ga čeka posao nakon penzionisanja, možda je dodatno motivisan da okači kopačke ovog leta.
Naravno, Modrić bi se nadao da se oprosti od igre sa Praskom, možda vodeći Hrvatsku do još jednog finala svjetskog i kakva bi to bila divna priča. Ali čak i ako se to ne ostvari, dosta smo sigurni da se fudbalsko putovanje ove legende završava na svjetskom prvenstvu 2026. I još jedna legenda čije putovanje bi moglo da se završi ovdje je Yuto Nagatomo. Bivši bek Internacionalea je legenda japanskog fudbala i njihov drugi po broju nastupa igrač svih vremena. Ove godine puni 40 godina i jednostavno smo sigurni da će ovo biti njegov posljednji angažman za reprezentaciju Japana. Bio je blizu penzionisanja 2022. nakon što je Japan ispao od Hrvatske na penale, ali je odlučio da ostane i sada je napravio istoriju postajući prvi japanski igrač nominovan za 5 različitih svjetskih prvenstva. Ali ovo će sigurno biti njegovo posljednje. Penzionisanje iz reprezentacije sigurno dolazi, ali nismo sigurni da li će se penzionisati iz sporta još. Napustio je Europu pre 5 godina i vratio se u Japan da igra za FC Tokio. I tek prošle godine potpisao je otvoren ugovor sa klubom, tako da zapravo ne mislimo da će uskoro ukačiti kopačke. Ali što se tiče reprezentativnog penzionisanja, da, to sigurno dolazi. Penzionisanje sigurno dolazi iz Edina Džeku. Njegov kasni izjednačujući gol protiv Velsa u play-offu pomogao je Bosni i Hercegovini da obezbedi kvalifikacije za ovo svetsko. Sada bivši napadač Manchester Citya vodi svoju naciju ka samo drugoj kampanji na svjetskom prvenstvu u istoriji i prvoj u 12 godina. Međutim, sada sa 40 godina dosta smo sigurni da će ovo biti njegovo posljednje. Postavši najtrofejniji igrač nacije po broju nastupa i rekorder po broju golova, Džeko se odavno etablirao kao najveći bosanski igrač svih vremena i u svom posljednjem nastupu nadaće se da im pomogne da po prvi put u istoriji stignu do nokaut faze svjetskog prvenstva. S obzirom da je upravo pomogao Schalkeu da se vrati u Bundesligu, možda se neće penzionisati iz fudbala još, ali to reprezentativno penzionisanje sigurno dolazi nakon ovog turnira. Na kraju, Neymar će se vrlo vjerovatno penzionisati nakon ovog svjetskog. Sa 34 godine mogli biste reći da vjerovatno još nije u godinama za penzionisanje u modernoj eri, ali njegova karijera je sigurno bila drugačija od većine. Stvarno je pretrpeo previše problema sa povredama i nastavlja da ih trpi do danas. Zbog problema sa kondicijom skoro da nije ni stigao na ovogodišnje svetsko, ali je Ancelotti na kraju odlučio da ga pozove, mada je morao da izostavi otvaranje grupne faze. Ali ovo je sigurno posljednji ples Neymara za Brazil. To znamo sigurno. Nada se da će dati apsolutno sve da vrati svjetsko prvenstvo u Brazil po prvi put u 24 godine i ako to uradi definitivno će se oprostiti od igre kao ispunjen čovjek. Ali čak i ako se to ne ostvari i dalje mislimo da je to zbogom za njega. Da, nije uspeo da osvoji zlatnu loptu kao što su mnogi očekivali, ali je imao veoma punu karijeru. Osvojio je Ligu šampiona, kompletirao trofejni trostruki uspeh, osvojio nekoliko drugih trofeja, zabavljao milione i inspirisao čitavu generaciju. Zaista mu ništa nije preostalo. Također je već zaokružio krug svoje karijere vraćajući se u Brazil da igra za klub iz detinjstva, tako da je čovjek zaista postigao sve. Posljednje godinu i po za Neymara bilo je sve o tome da učini dovoljno da stigne na ovo svetsko ovog leta. Stigao je i zaista mislimo da će biti spreman da zatvori knjigu kada se ovo poglavlje završi. Reprezentativno penzionisanje, to je sigurno. Potpuno penzionisanje iz igre, mislimo da je i to veoma vjerovatno. Sada namjerno smo izostavili Lionela Messija i Cristiana Ronalda, jer dok reprezentativno penzionisanje izgleda vjerovatno i realno zbog njihovih godina, svi su jednostavno igrali ovu igru sa njima previše dugo. Ako se sjećate, na svjetskom prvenstvu 2018. skoro svi su govorili sa sigurnošću da je to bilo njihovo posljednje svjetsko. Uradili su isto i 2022. Pa, mi više ne padamo na taj mamac sa ta dva vanzemaljca. Penzionisat će se kada oni to poželeju. Mislim, svjetsko prvenstvo ide u Portugal 2030. godine i jedna utakmica će biti odigrana u Argentini kao deo proslave 100-godišnjice. To je samo po sebi dovoljna motivacija da ova dvojica izdrže za još jedno svjetsko, tako da nikad se ne zna. Sada je vreme da čujemo vas. Ako biste mogli reći samo jednom igraču da se penzioniše iz fudbala nakon ovog svjetskog, ko bi to bio? Javite nam u komentarima.